Novo uzorkovanje vode iz gradskog vodovoda u Beloj Palanci biće obavljeno kada to dozvole vremenski uslovi. Direktor javnog komunalnog preduzeća Komnis Miloš Veljković kaže da građani Bele Palanke na svoju ruku mogu da koriste i vodu sa izvorišta Banjica, jer ona nije hlorisana i ne uzima uzorke Zavod za javno zdravlje Pirot. Problem vodosnabdevanja u Beloj Palanci je prisutan već duže vreme. Uzrok problema vodosnabdevanja zapravo su vremenske neprilike, to jest veliki nivo padavina koji je na kraju uzrokovao zamućenje izvorišta Vrelo. Nakon primećenih problema u vodosnabdevanju, o tome smo obavestili Zavod za javno zdravlje iz Pirota koji je izvršio uzrokovanje i analizu vode i dobijeni rezultati pokazali su da je mutnoća u granicama iznad dozvoljenih, pa smo samim tim nakon dobijenih rezultata analiza i vodu proglasili neispravnom za piće. Nakon toga smo pristupili rešavanju problema angažovanjem cisterne u saradnji sa lokalnom samoupravom, to je opštinom Bela Palanka i Vojskom Srbije. Kada se voda na izvorištu Vrelo izbistri, Zavod za javno zdravlje će obaviti novo uzorkovanje vode na samom izvorištu i na još tri lokacije u gradu. Mi smo u prethodnom periodu preduzeli niz aktivnosti u cilju obezbeđenja samog izvorišta i određene radnje koje smo predvidjeli da će doprineti bolje situacije na izvorištu, međutim, opet kažem, usled velikih padavina i neprestanih padavina u prethodnom periodu, nemoguće je reagovati u ovom trenutku, tako da ono što ćemo dalje raditi nakon prestanka padavina i stabilizacije vremenskih uslova, ponovni radovi na uređenju samog izvorišta i niz aktivnosti koje će, nadam se, doprineti da u budućem periodu ne bude ovako čest problem vodosnabdevanja kao što je to sada. Situaciju će pratiti i javno komunalno preduzeće Komnis i ekipe Zavoda za javno zdravlje Pirot. Cisterna sa pijaćom vodom je svakodnevno na ulicama Bele Palanke.